Evo nas na jednoj livadi u blizini Vršca. Pokazat ćemo jedan trening golubova umetničkog leta. Biće tu nekoliko rasa golubova prevrtača i jedna rasa golubova obrušivača, to je rasa Vamen. Ovo je letački kavez. Ovo je taj kavez sa koje golubovi poleću i na koji golubovi posle završenog leta sleću i vraćaju se u njega. Zahvaljujući ovom letačkom kavezu, koji je još pre 40 godina jedan Nemac, gospodin Kornfeld, da kažem, konstruisao i izmislio, odnosno dosetio se da pokuša ovakav trening. Dakle, zahvaljujući njemu, mi danas možemo golubove umetničkog leta da dobro istreniramo i da ih odnesemo bilo gde, bilo koji deo zemlje i da ih tamo pokažemo. Kasnije, kada je to malo usavršeno, ljudi su rešili da naprave i takmičenja golubova umetničkog leta sa ovim letačkim kavezom. Ovo su pomoćni kavezi u kojima ja držim golubove koji se takmiče i golubove dropere. Za početak krenut ćemo sa jednom engleskom rasom, u pitanju je birmingemski roller, rasa koja je verovatno i najzastupljenija na letačkom kavezu, mada je sa ovom rasom dosta teško raditi jer je potrebno dugo vremena da bi ovaj golub napravio bod, pravilan bod. Kod ove rase pravilan i ispravan bod je rol u dubini od najmanje 2 metra, s tim da taj rol mora da bude brz, odsečan, eksplozivan i da se pravilno završava. Da bi to golub uradio, potrebno je najmanje 3 do 4 meseca treniranja. Pravi golubovi postaju tek u drugoj godini i tada mogu da prave bodove i da se takmiče. Po pravilima Evropske unije prevrtača, čiji smo Srpski klub prevrtača, naš klub, takođe članovi, takmiče se 3 goluba u svakoj rasi. Pa ćemo i mi za početak pustiti 3 birmingemska rolera. Polako, mališani. Idemo. Ajde. Opa. Takmičenja ovih golubova održavaju se, kao što rekoh, u okviru te Evropske asocijacije. Srpski klub prevrtača, čiji sam ja član, takođe se takmiči sa svojim golubovima kako na našem domaćem internacionalnom turniru, tako i na inostranim sličnim internacionalnim turnirima. Svake godine se održava 3-4 internacionalna turnira. Zašto kažem internacionalna? Važno je zato što postoje i klubski turniri, ali rezultati sa klubskih turnira ne ulaze u konačan plasman Evropske unije prevrtača. Dakle, sa ovih zvaničnih evropskih šampionata svi rezultati se sumiraju, upoređuju i određuju se evropski šampioni, odnosno pravi se rang lista. Prvo da kažem da su sve rase svrstane u 11 takmičarskih klasa. Svaka takmičarska klasa se boduje na svoj način, što je definisano takmičarskim pravilnikom i svaka rasa se boduje u zavisnosti od toga kakve figure pravi. Naprimjer, kod rolera boduju se figura koja se naziva roll, kao što sam već rekao kod birmingemskog rolera. Zatim imamo oriental roller klasu, kod koga se boduju slično prevrtanja, s tim da se kod orientalnog rolera boduju još neke figure. Potom imamo galacer roller klasu, imamo grupu tapšača, to je Clutch Timler klasa.
Tu su zastupljeni Mardini, kojih u našem klubu verovatno ima najviše od svih rasa. U našem klubu ove golubove odgajaju Sava Popov, predsjednik, potom Čedomir Stojišin, Enver Bilalović, koji je bio već nekoliko puta evropski šampion sa ovom rasom, zatim Đorđe Kirica i naravno nezaobilazni Đorđe Vekić, koji je u stvari ove golubove uvezao u našu zemlju pre 10 godina i većina naših golubova potiče od njegovih golubova. Interesantno je reći za ove golubove da su izuzetno dobri za rad na letačkom kavezu iz razloga što su izuzetno mirni. Da bi se s ovim golubovima moglo raditi na letačkom kavezu uopšte, potrebno je da ispunjavaju takozvano pravilo 3P, pitomi, pametni, poslušni. Ako jedno od tih pravila nedostaje, golub ne može biti kompletan i ne može napraviti neki ozbiljan rezultat. Osim ovih golubova imamo naravno i druge rase. Tu je vršački prevrtač, naša domaća rasa, koja je zvanično pre nekoliko godina priznata od strane Evropske asocijacije. Imamo u klubu Vamene, imamo i Vute, imamo Duneke, imamo makedonske Duneke, galatske rolere, Kelebeke. Sve ove rase odgajaju članovi, kao što rekoh, našeg srpskog kluba prevrtača iz Vršca, ali moram kazati i to da imamo članove ne samo u Vršcu, ne samo u Srbiji, već imamo članove i iz stranih zemalja. Tu su 2 člana iz Austrije, 2 člana iz Češke republike i 1 iz Slovačke republike. U nemogućnosti da se takmiče, oni su preko njihovih zemalja, zato što njihove zemlje nemaju odgovarajuće klubove, oni su odlučili da se učlane u naše klubove. Takmičenja se odvijaju na 2 načina. Takmičimo se sa letačkim kavezom, to je ovo što danas mi prezentiramo ovde, i takmičenja sa kućnim letom. U oba slučaja takmiče se 3 goluba, osim kod tapšača gde postoji i solo kategorija. To je po ugledu na turski takmičarski pravilnik, jer ove rase u ovoj takmičarskoj klasi manje više potiču iz Turske. Ja se sa letačkim kavezom družim evo već 11 godina, od 2000. godine, i pionir sam u ovom sportu u našoj zemlji. Verovatno sam i najistrajniji, jer kažem 11 godina od kraja marta do polovine oktobra svakog dana ja sam na livadama u blizini Vršca gde treniram svoje golubove, a negde od 2005. godine učestvujem i na inostranim takmičenjima. Što se tiče mojih rezultata, mojih uspeha, mogu da kažem da sam verovatno jedan od retkih koji je sve svoje golubarske snove ostvario. Sve što sam u golubarskom smislu poželeo, sve mi se ostvarilo. Znači, prvi moj cilj i prva želja bila je učešće na jednom internacionalnom turniru, o tome sam govorio, kad smo Veki, Đorđe i ja bili u Nemačkoj. Drugi moj cilj je bio da se vršački prevrtač prizna od strane ove asocijacije, da mu se vrati, da kažem, stara slava, zasluženo mesto u evropskoj familiji golubova prevrtača, i to je ostvareno. Želja mi je bila da ovaj moj 10-godišnji, sad već i više i duži staž, golubarski staž na letačkom kavezu, da prenesem na papir, i napisao sam jednu knjigu koja se zove Golubovi umetničkog leta na letačkom kavezu, u kojoj sam preneo sav ovaj moj rad, opisao sam sva moja iskustva i mislim da knjiga može da pomogne onima koji žele da se bave ovim lepim sportom, a na kraju krajeva može da posluži i za informisanje svakom golubaru koga ovo iole zanima. Dakle, sve što sam poželeo, sve se ostvarilo, možda čak i više od toga i više nego što sam želeo, jer pre nekoliko godina na sastanku, jednom od sastanaka Evropske unije prevrtača,
Predložili su me za flugvarta ove asocijacije, to je neka vrsta kontrolora ili predsjednika takmičarske komisije, mada tamo nema takmičarske komisije, već samo taj kontrolor. Tako da sam i izabran na tu funkciju, što je za mene velika čast. Svakako danas se moj potpis nalazi na diplomama svih evropskih šampiona i to zaista mi imponuje, ali je i velika odgovornost, jer vršim kontrolu svih rezultata iz cele Evrope, znači iz svih zemalja članova Evropske unije prevrtača. Na kraju godine rezultati stižu kod mene gde ih ja sumiram, rangiram i postavljam zvanične konačne liste. I danas se vršački prevrtač uspešno takmiči širom Evrope. Naime, prošle godine je jedan naš mladi član ostvario jedan veliki uspeh, postao je evropski šampion sa vršačkim prevrtačima, to je Nenad Kirica, verovatno najmlađi član u istoriji EFU-a koji je osvojio ovu nagradu. Znači, on i njegov otac Đorđe odgajaju vršačke prevrtače takođe, kao i ja, i uspeli su da istreniraju golubove i da naprave ovaj rezultat. Prošle godine, osim njega, Srpski klub prevrtača je ostvario zaista zapažene rezultate, jer smo imali 4 evropska šampiona sa letačkim kavezima i 3 evropska šampiona na kućnom letu. Evropske šampione na kavezu su ostvarili još dvojica naših članova iz inostranstva, kao što rekoh, iz Slovačke i Češke, to su Andrej Margetin i Jozef Voraček i moja malenkost, a na kućnom letu to su ostvarili opet Andrej Margetin, Martin Majer i već pomenuti Nenad Kirica. Naš klub je osnovan pre 4 godine. Želja je bila da se ovaj umetničko-letački golubarski sport afirmiše na ovim prostorima što više, ali u smislu prakse, u smislu takmičenja golubova. Pa je donešena odluka na samoj osnivačkoj skupštini da članovi kluba mogu da budu samo aktivni članovi. Tako da mi danas imamo 24, konkretno 24 člana, od kojih se svaki takmiči. Jednostavno, pasivan član ne može biti u našem klubu, možda je to malo strogo, ali na taj način odlučili smo, što bi naš narod rekao, da razdvojimo žito od kukolja, da ostavimo mogućnost samo pravim sportistima, ljudima koji vole da vide prevrtača u vazduhu, a ne samo u kavezu, da im ostavimo mogućnost da se pokažu. Klub izdaje godišnje 2 biltena, do sada smo izdali 7 brojeva. Klub je izdao i jednu knjigu, čiji sam ja autor. Knjiga se zove Golubovi umetničkog leta na letačkom kavezu. Klub se bavi nabavkom hrane za svoje članove, vakcinacijom. Klub organizuje putovanja. Pre svega organizujemo putovanja na takmičenja, pa tako mogu da kažem da je naš klub sa svojim takmičarima učestvovao do sada na nekoliko internacionalnih turnira u inostranstvu. Naime, svake godine idemo na nemački turnir, znači 3 godine smo bili uzastopno na nemačkom turniru, 2 puta smo putovali u Holandiju, jednom smo bili u Francuskoj, jednom u Slovačkoj, jednom u Austriji. Znači, takmičimo se aktivno širom Evrope. Osim tih gostovanja u inostranstvu, klub održava svake godine polovinom avgusta naš SKP, internacionalni turnir, Srpski klub prevrtača, znači organizuje turnir na koji dolaze stranci, takmičari iz već pomenutih zemalja. Najčešće nam dođu takmičari iz Nemačke, Austrije, Švajcarske, Slovačke, Češke. Prošle godine su bili iz Hrvatske. Hrvatska je budući član ove asocijacije.
Za sada je klub iz Hrvatske privremeno primljen u ovu asocijaciju. Njihovi članovi takođe dolaze i ove godine su najavili dolazak. Tako da ćemo imati i ove godine veliki turnir na kome očekujemo puno gostiju i kao takmičara i kao posmatrača. Ovi stranci koji su dolazili prethodnih godina veoma su zadovoljni i kako organizacijom, tako i samim turnirom, a zadovoljni su i svime što su videli u našoj zemlji. Sada ćemo jednu ekipu Mardina da pustimo. Polako. Dođite. Znači, golubovi moraju da budu mirni, moraju da budu pitomi, pametni i poslušni. Jer ako su previše plahi, plašljivi, onda će oni tu svoju manu, da tako kažem, u najgorem smislu pokazati baš kad je najvažnije, na samom takmičenju. Najvažnije od svega je ne izgubiti goluba, jer je to i najteže. Očuvati goluba na letačkom kavezu da vam ne pobegne. Hajde idemo, kad ste rešili da idemo, da letimo, idemo. Ovo je ekipa Mardina sa kojom su se takmičili prošle godine u Francuskoj i u Nemačkoj. I naravno na našem internacionalnom turniru u Vršcu. Ekipa koja je izuzetno istrenirana, imaju dosta iskustva. Sada ćemo pokušati da ih dropujemo, da skratimo let. Čisto da pokažemo kako to ide. Ovo su droperi. Ovo su golubovi koji služe kao mamci za takmičarske golubove. Zahvaljujući ovim golubovima ja mogu da kontrolišem golubove u letu, da ih privlačim u svakom momentu. Droperi se specijalno obučavaju, moraju da budu poslušni, ne smeju da sleću nigde osim na letački kavez i na moju ruku. Ovako istrenirani droperi su zlata vredni, jer zahvaljujući ovim droperima takmičar može da očuva svoje golubove. U nedostatku dobrih dropera dešava se na turniru da golubovi odlete i da se izgube. Dakle, droperi pre svega. Kad se naprave dobri droperi, onda se može očekivati i neki rezultat na takmičenjima. Idemo, mališani. Idemo. Ajde tamo na kavez. Tako. Sad ćemo jednu mladu ekipu vršačkih prevrtača da pustimo, koji su počeli da lete pre 10-ak dana i počeli su već i da se prevrću. Dođite, mališani. Poterat ćemo veću ekipu od 6 komada, odnosno 2 ekipe, jer su u pitanju mladi golubovi sa mladima. Dobre. Evo, to su 2 ekipe u stvari mladih golubova, vršačkih prevrtača, koji su tek u fazi obuke, ja bih rekao
Sad su u srednjoj školi. Do fakulteta i do diplome treba im još dosta. Ali, ako ne za ovu godinu, za sledeću godinu oni će biti sigurno spremni. Ovaj rad sa golubovim umetničkog leta na Letačkom kavezu je zaista, mogao bih reći, mukotrpan. Morate svakog dana da nosite golubove, kao što sam već rekao, od proleća do jeseni, pogotovo prvih mesec dana. Prvih mesec dana moraju ići svakoga dana na livadu da bi naučili ono osnovno, da se vraćaju na Letački kavez. Kada se ta osnovna obuka završi, onda ide drugi deo, to je let. Znači da se golubovi nauče da lete, da se ne razdvajaju, da ne odlaze daleko od kaveza. Svi oni koji pokazuju te neke ekstremne osobine se izbacuju. I na kraju, samo po sebi dolazi prevrtanje. Na to ja ne mogu da utičem, na to utiču njihovi geni. Znači moje je da ih dobro obučim, da lete, da sleću na kavez, da uskaču u kavez, pošto slete na kavez, a selekcijom, odabirom, dobijam golubove koji se dobro prevrću. Znači, one koji se najbolje pokažu ove godine ostavljam u maticu i sledeće godine od njih leže mlade. Tako radim već 11 godina i na taj način sam ovoj rasi vratio prevrtanje kakvo je imala krajem, odnosno u drugoj polovini 20. veka. Naime, vršački prevrtač je nastao početkom 20. veka u Vršcu i okolini, ali je njegov procvat nastupio negde 60-ih, 70-ih godina 20. veka, kad je bilo i najviše golubova, najviše odgajivača ove rase, da bi krajem 20. veka stagnirao kao rasa u smislu da je pretvoren u ukrasnog goluba, da se smanjio broj odgajivača, smanjio se broj golubova i to drastično. Danas imamo toliko odgajivača da ih možemo prebrojati na prste maltene jedne ruke. Mališani, moramo malo i da letimo. Hoćemo li? Hajde. Tako, idemo. Evo, počeli su sa prevrtanjem. To je dokaz da će od njih biti dobri golubovi. Biće tu dobrih takmičara. Sad preostaje samo da se uporno, svakodnevno teraju da lete, da se treniraju. I do našeg turnira u avgustu mesecu verovatno će biti spremni. Ako ne do tada, bit će spremni za sledeću godinu. Vršački prevrtač je rasa koja je izuzetno povoljna za rad sa Letačkim kavezom, baš zato što ne leti visoko. Godinama sam stvarao linije kod svih ovih rasa koje odgajam, svoje linije, odnosno golubove koji će leteti onako kako ja želim, a to je da ne lete previše visoko, da ne lete dugo, jer takmičenje na Letačkom kavezu traje 30 minuta i još je 30 minuta dozvoljeno da se golubovi vrate na Letački kavez, da ih takmičar prikupi, znači, i da uđu u Letački kavez. Znači, sat vremena je maksimum, posle toga ide diskvalifikacija. Znači, višegodišnjom selekcijom ostavljao sam, pogotovo kod birmingemskih rolera, a i kod Mardina, golubove koji ne lete previše visoko i koji ne lete dugo. Zatim ostavljao sam golubove koji ne lete mnogo u stranu. Cilj je da golub stalno bude malte ne pod uglom od 90 stepeni, znači normalno, vertikalno u odnosu na Letački kavez. Idemo. Evo, ovo je jedna grupa od 11 komada koji će kasnije selekcijom
biti izdvajani, odnosno terat ću ih isključivo po 3 komada kad počnu da prave rol. Za sada lete zajedno jer su mladi, da nauče da lete u jatu, u grupi, a kasnije će biti odvajanje. Sa ovom rasom sam osvojio 2007. godine titulu evropskog šampiona i to mi je posebno drago jer je konkurencija u ovoj rasi najveća, pogotovo na letačkom kavezu, jer je dosta teško raditi s ovim golubovima, treba puno vremena da bi se golubovi usavršili, da bi postali pravi birmingemski roleri u vazduhu. Sad ćemo još jednu rasu da pustimo. U pitanju su obrušivači. Sirijska rasa Vamen, koja ima odliku da se sa visine direktno, vertikalno na dole obrušava bez prekidanja. Oni dobiju malo hrane na kavez. U pitanju je, kao što vidite, robusna rasa, krupna, nalik na pismonoše. Idemo, ima ga i u Turskoj gde se naziva Adana, ima ga i u Siriji, ima ga u Iraku, u gradu Basri. Moguće je da je ova rasa predak današnjih golubova pismonoša. Znači, sada čekamo da se oni podignu što višlje i da budu na oko 90 stepeni iznad kaveza. Kad se to dogodi, ja ću pustiti dropere i oni će se strmoglaviti vertikalno na dole. Prvo se boduje visina, što višlje, tim bolje, naravno veći koeficijent množenja. Zatim boduje se ugao pod kojim padaju, što je ugao bliži u pravom uglu, a idealno je 90 stepeni, znači prav ugao. To je opet koeficijent množenja veći. Evo sad ću da ih dropujem, dolaze, padaju. Evo, sleteli su. Znači, druga stvar koja se boduje, kao što sam rekao, ugao pada. Treća stvar, droperi, dođite. Treća stvar koja se boduje kod njih, to je prekidanje pada. Ovi su golubovi sada u ovom letu pali bez prekidanja. Znači, bio bi maksimalan koeficijent množenja. Znači, dozvoljeno je da bude 1 ili 2 prekida. Više od 2 prekida nije dozvoljeno. Ako imaju 3 prekida u toku padanja, onda je let diskvalifikovan. Idealno bi bilo da padaju, znači, kao kamen kada se baci dole, međutim dozvoljena su i blaga lelujanja, talasanja prilikom tih padova, ali kažem, postoje opet 3 koeficijenta množenja, što su ta talasanja veća, koeficijent množenja je manji. Znači, i slika pada se boduje u 3 kategorije. Trening je gotov, možemo da rasklopimo letački kavez.